Prvi izlagač na ovu temu je Enis Efendije Budžović, glavni imam Medžlisa islamske zajednice Bijelo polje, Crna Gora. Enis Efendije Budžović. Ahmedullah rabbel alamin wa salli wa sallim ala sayyidil mursalin sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Očuvati ljudski rod i na neki način produžiti trajanje ljudske vrste je nemoguće i nemoguće govoriti na ovu temu bez pominjanja porodice. Uvijek se prisjetimo te toliko puta ponovljene rečenice da je porodica nukleus i središte društva i da ta je prva gradivna jedinica postojanja svake zajednice i ljudskog roda u cjelini. I odgovor na pitanje je veoma jasan. Kako sačuvati trajanje ljudskog roda čuvanjem porodice? Ljudski rod ne može nastaviti da traje bez očuvanja porodice i bez brige o porodici i bez razmišljanja već unaprijed danas šta to porodica s jutra treba značiti i kakvi su konteksti koji se navode ili se stavljaju pred savremenog čovjeka danas u pogledu porodice. Jasno je svima da islam i ova lijepa vjera i Allah uzvišeni Kur'an i Kerimom propisuje brak. Dakle, da bi bračnom zajednicom legalizovao postojanje i produžetak ljudskog roda. To je jedna plemenita, časna, moralna zajednica i jedan plemeniti spoj i suživot iz kog nastaje i nastavlja život. Sa druge strane vidimo danas da se brak ili vrijednosti braka devalviraju. Što u medijima, što u javnom životu, što u mnogim diskursima, filozofijama, stilovima života gdje se onaj ko se odlučuje na brak smatra nazadnim, retrogradnim, neinteresantnim, društveno bljutavim, uopšte nije interesantan. Onaj ko želi, kaže, ja ću sačuvati svoju čednost, sačuvat ću svoju čast, živjeću u bračnom životu sa bračnim partnerom, brinuti o nastavku porodice i tako dalje. Sa druge strane, šta se nudi? Mnogo uslovno rečeno rahatnije, a mnogo jeftinije rješenje. Dakle, živite van porodice, to je zaostala zajednica, zahtjeva previše odgovornosti, zahtjeva previše žrtve, tako da se, nažalost, mnogi pojedinci, mnogi mladi ljudi, ponešeni ovakvim ideologijama koje nas zatrpavaju sa svih strana, odlučuju da žive, da se pretvore umjesto da odgajaju svoju djecu, da grade porodicu kao gradivnu jedinicu društva, zajednice, džemata, ako hoćemo, ljudskog roda, umjesto da podižu svoju djecu, pretvaraju se u šetače pasa, jer je lakše imati kućnog ljubimca, vodit ga, šetat i mnogo manje odgovornosti. I još se za to se jako lijepo pohrani tvrdnjom, kažu, onaj ko voli životinje, on voli ljude. Pa biva onaj ko ima kućnog ljubimca, neće brak, neće bračnu zajednicu, on je jedna humana jedinka, jedno humano biće koje svoju ljubav tako dokazuje pažnjom prema ljubimcima. Sa druge strane, hiljade primjera onih koji tako vole životinja, tako mrze ljude. Onih koji nude životinjama toliko pažnje i nije im muka u 5 sati izjutra, nekad i prije sabaha da ustanu, da prošetaju svoje štence, a da dijete digne na sabah ili da dijete povede u školu, to je viša matematika i borba i nemoguća misija. Dakle, na nama je da makar se ponavljali 1001 put, makar to bilo 1000 puta ponovljeno, 1001 put ćemo reći da nema opstanka, nema trajanja, nema nastavka ljudskog roda bez plemenito zasnovane porodice na čestitosti, na jednakom ulogu pažnje, žrtve, požrtvovanja, ljubavi, čega god onoga što čini jednu zajednicu koja je pred Allahom Dželešanuhu odgovorna i koju Allah Dželešanuhu svojim bereketom prati. Zato je poslanik sallallahu alejhi ve sellem kad čestita mladencima kaže barek Allahu lekuma o barek alejkum. Prve riječi, Allah vam dao vam bereketa jednom u drugom, u dobru vas Allah sastavio. Dakle, kad je Allahova pažnja nad jednom zajednicom, njegova pomoć i podrška, onda ta zajednica garantuje nastavak ljudskog roda. Omladina danas je zavarana lažnim sjajem da bi se odrekla porodice. Da bi sa 18 godina
tim zakonskim građanskim punoljetstvom mogla da odlaprša iz porodičnog gnjezda i da više ne polaže račun nikome. Omladini se danas prodaju tako jeftine vrijednosti. Nedavno po društvenim mrežama čovjek kaže da iznajmljuje avion koji nikad neće poletjeti. Privatni džet koji sjedi negdje na pisti i to se prodaje djeci, omladini, klincima, tinejdžerima koji ulaze da se snimaju za društvene mreže kako putuju privatnim avionom i kako, da bi time izazvali šta? Zavist. Kaže, koja porodica, šta meni to treba, vidi, ja sam uspješan, ja sam neko ko zarađuje online kriptovalute, kripto ovo, kripto ono, ja zarađujem na takav način, ja evo letim ne biznis klasom, ja letim privatno i ovo su vrijednosti, ko je lud da brine ručku, brine porodici da se da zadovolji i razonodi dvoje, troje, petoro djece i tako dalje. Islam daje takvu nagradu za takav trud očuvanja porodice da je to, da to nema ni jedna druga zajednica, ni jedna druga ideologija i na taj način sama čast očuvanja ljudskog roda je nešto što nas čini kao vjernike porodičnim ljudima i time zadovoljnim i zadovoljnim Allahovom dželešanuhu vjerom.